Ovo je velika pobjeda građana Nikšića i ja im čestitam na ovako veličanstvenoj pobjedi. Ali ovo je pobjeda demokratije. Nastavljen je trend u državi velikom pobjedom 30. augusta i ova pobjeda je čak pojačala taj trend i politički i stanje svijesti, jer svi parametri i izlaznost i odnos snaga u lokalnom parlamentu govori da je ova pobjeda veća čak od pobjede na državnom nivou. Koalicija Mir je naša nacija je stup ove pobjede. Naravno, koristim priliku da svim subjektima iz opozicije čestitam na rezultatu, na doprinosu, ali ova koalicija predstavlja pobjedu evropskih vrijednosti, građanskih vrijednosti i suviše ima ovdje obrazovanih osoba u ovoj koaliciji da znaju dobro da se demokratija ne završava na izborima. Demokratija počinje na izborima, ali ispit demokratije, progresa tek predstoji. Zato večeras je velika radost, ali nema ni euforije. Jako je velika pobjeda zato što su predstavnici ove koalicije spremni da sutra krenu da rade, da jedan degradirani grad pretvore u grad demokratije, a da vlast služi isključivo građanima. Još jednom čestitke građanima Nikšića, idemo u pobjede. Ovo je nastavak velike transformacije u Crnoj Gori, gdje smo pred teretom ogromnog negativnog nasljeđa prethodne vlasti, a i pred iskušenjem zrelosti nove vlasti, kako na državnom nivou, tako na nivou Nikšića. Siguran sam da uz stup, ponavljam, koalicije Mir je naša nacija, ćemo postići i promijeniti lice politike da ona bude u interesu građana i to će se već vrlo brzo vidjeti i u Nikšiću. Hvala lijepo. Ne damo Nikšić. Glasaj za mir. Mir je naša nacija.